Dobra je prilika da skrenemo pažnju da je prošle godine u samo 4 dana od 14. do 17. februara čak 7 lica poginulo u saobraćajnim nezgodama, a njih 140 je povređeno, tako da ove godine po svaku cenu želimo da izbegnemo taj scenario i iz toga će biti preduzimane mere koje će biti usmjerene pre svega na one prekršaje koji najviše utiču na nastanak nezgoda i težinu posljedica, to su svakako prekoračenje brzine, preticanje preko pune linije, vožnja pod utjecajem alkohola i psihoaktivnih supstanci. Naravno, ono što ne utiče na nezgodu, ali utiče na posljedicu, jeste prekršaj nekorišćenja sigurnosnog pojasa. Za svega ta 4 dana saobraćajna policija prošle godine otkrila čak 20.000 prekršaja, trećina od toga su bili prekršaji prekoračenja brzine, recimo 600 vozača isključeno zbog vožnje pod utjecajem alkohola, dakle ogroman broj prekršaja u svega 4 dana. Međutim, kao što vidimo, ni to ne može biti uvek garancija, zato što saobraćajna policija prosto ne može biti na svakom delu puta u svako doba dana. Tako da bismo čuvali povoljno stanje bezbednosti saobraćaja, neophodno je zaista da svi građani pođu od svog primjera, da poštovanjem propisa daju direktan doprinos da imamo povoljno stanje bezbednosti saobraćaja tokom i nakon praznika, naravno.